Ono što se godinama samo spekulisalo danas se pokazalo kao osnovana sumnja, a nadležni organi sumnjaju da pripadnici policije usko sarađuju sa kriminalnim klanovima. To je dokazala i akcija specijalnog tima izvedena po nalogu glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, kojom je rukovodio Dragan Radonjić. U jednoj od najvećih akcija lisice na ruke stavljene su Slatku Samardžiću, inače zamjeniku komandira Kotorske policije, vijest o hapšenju potvrđena je iz specijalnog tužilaštva. Nakon sprovedenih izviđajnih radnji po nalogu specijalnog tužioca, službenici sektora kriminalističke policije i specijalnog policijskog odjeljenja su lišili slobode 9 lica zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršena krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije, davanje mita, zelenaštvo, iznuda, teško djelo protiv opšte sigurnosti, zloupotreba službenog položaja, omogućavanje uživanja opojnih droga, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materijala. Samardžić je osumnjičen da je odavao informacije takozvanom Kavačkom klanu koji prema policijskoj evidenciji vode Slobodan Kaščelan i Radoje Zvicer. On je, vjeruje se, javljao pripadnicima kriminalnih klanova kada i gdje će biti policijske kontrole i kada će biti obavljeni pretresi njihovih objekata. Na taj način im je davao i dovoljno prostora i vremena da pobjegnu. Upravo to je, vjeruje se, uradio i juče. I pored toga što je Kotor nadgledalo više od 150 pripadnika policije, koliko ih je učestvovalo i rano jutros u akciji hapšenja, Slobodan Kaščelan uspio je da pobjegne. No ipak nije jedini koji je izbjegao akciju hapšenja. Traga se još za braćom Đurišić, Sinišom Vlahovićem, kao i za još 3 osobe koje, vjeruje se, pripadaju Kavačkom klanu. Također nalog za lišenje slobode izdat je i protiv 7 osoba koji nisu lišene slobode i nalaze se u bjekstvu. Sva lica koja su lišena slobode bit će saslušana u specijalnom državnom tužilaštvu. Tužiločko-policijske aktivnosti u ovom predmetu se nastavljaju. Nastavlja se i ćutanje šefa Kotorske policije. To što je Kotor odavno preuzeo primat na mapi organizovanog kriminala u Crnoj Gori nije još uzdrmalo njegovu fotelju. Povodom sve češćih kriminalnih obračuna u Kotoru pokušali smo da stupimo u kontakt sa šefom ovdašnje policije Igorom Popovićem, međutim on je kao i uvijek do sada odbio da razgovara za našu televiziju o tome. Popović je ujedno odbio da razgovara i o akciji koju je crnogorska policija sprovela danas u ovom gradu. Posljednji mafijaški obračun u Kotoru dogodio se prošlog ponedjeljka. Tada su na najsvirepiji način bombom raznijeti Goran Biskupović, koji je operativno važio za pripadnika Škaljarskog klana, i Miloš Bošnjak, koji je bio u društvu sa njim. Ministar unutrašnjih poslova ističe da neće biti mira ni na Crnogorskom primorju ni u Crnoj Gori, dok se vođe organizovanih kriminalnih grupa ne privedu pravdi. Ja vjerujem da treba krenuti i od personalnih promjena, cijela država da se uključi, da se povežu i tužilaštvo, i policija, i sudstvo. Bez te sprege mi ne možemo pobijediti organizovani kriminal. Za mene ta sprega državnih institucija nedovoljno jaka postoji samo iz jednog razloga, što ne postoji politička volja, a to je nedopustivo. Onda je država kriva. Izgleda pomalo čudno, ali danas anketirani Kotorani kažu da je njihov grad bezbjedan za život. Da, naravno. Za mene je ovo bezbjedan grad. Znaju oni na koga ciljaju što se toga tiče, tako da se ne sekira. Naravno. Danas izvedena akcija prva je koja je dala neke konkretne rezultate. I ranije su, podsjetimo, nakon vatrenih obračuna specijalne jedinice policije nadgledale Kotor, pretresali su se stanovi bezbjednosno interesantnih osoba, oni su privođeni na informativne razgovore, ali su se sukobi nastavljali.